Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak. Ovo su Vesti dan. Viši državni tužilac odredio zadržavanje od 72 sata Nikšićaninu Vuku Lalatoviću zbog sumnje da je ubio sugrađanina Ranka Vuletića. Crnogorska policija na graničnom prelazu Božaj kasno sinoć spriječila pokušaj krijumčarenja 13 kg opojne droge, kazali za Novu M iz uprave policije. Koja je nađena u putničkom motornom vozilu crnogorskih registracijskih oznaka kojim je upravljao albanski državljanin DS. Iz NVO Kvir Montenegro kažu za Novu M da su negativno iznenađeni neusvajanjem zakona o istopolnom partnerstvu. U vladi ipak vjeruju da će Skupština dati podršku zakonu već na narednom jesenjem zasjedanju. Očekujem da će Skupština ipak dati podršku i da će zakon biti usvojen na prvom narednom zasjedanju. Mi nećemo spustiti glavu, nećemo pred ovim pokušajem poniženja. Hrvatska policija pronašla sinoć 6 beživotnih tijela u jednoj kući u zagrebačkom naselju Kajzerica. Napadač izvršio samoubistvo. Počinitelj može dovesti u svezu sa jednom od žrtava na način da imaju zajedničko dijete koje je također noćas tamo pronađeno na mjestu događaja. U narednih 15 godina u Porto Montenegro bit će uloženo 500 miliona eura, kaže u razgovoru za Novu NPR menadžer Porto Montenegra Danilo Kalezić. Imajte u vidu da gradimo tek na negdje jednoj četvrtini onoga što tek treba da dođe i da bude na 24 hektara. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje je kratkotrajna kiša do 34 stepena. Viši državni tužilac odredio je zadržavanje od 72 sata Nikšićaninu Vuku Lalatoviću zbog sumnje da je ubio sugrađanina Ranka Vuletića. Lalatović danas nije iznosio odbranu i branio se ćutanjem. Vuletić, kako nam je juče saopštio direktor opšte bolnice Nikšić Ilija Ašanin, dovezen je bez znakova života. U njega je ispaljeno više hitaca, a policija je ubrzo identifikovala i uhapsila počinioca. Na putu Mojkovac-Kolašin došlo je do saobraćajne nesreće u kojoj je povrijeđen motociklista. Do udesa je došlo nakon sudara motornog vozila i kamiona. Iz uprave policije nisu imali da nam saopšte detalje. Crnogorska policija na graničnom prelazu Božaj kasno sinoć spriječila je pokušaj krijumčarenja 13 kg opojne droge. Rukovodilac Podgoričke stanice granične policije Marko Nikčević u izjavi za Novu M ističe da je od 3 tone narkotika koje su pronađene tokom prošle godine na nivou cijele Crne Gore trećina zaplijenjena na Božaju. Sprječavanje svih vidova kriminala prevashodni je zadatak granične policije, ali službenici i pored velikih sezonskih gužvi uspijevaju da održe bezbjednost na visokom nivou na blagodet svih građana i turista. Stanica Podgoričke granične policije sinoć je bila na visini zadatka. Konkretno sinoć u kasnim večernjim satima na ovom graničnom prelazu je tokom kontrole, redovne kontrole, spriječen pokušaj krijumčarenja 13 kg opojne droge koja je nađena u putničkom motornom vozilu crnogorskih registracijskih oznaka kojim je upravljao albanski državljanin DS. Moram reći da je ta aktivnost produkt jednog koordiniranog rada naših službenika i drugih segmenata stanice granične policije Podgorica i uprave policije. I još jedan podatak za pohvalu. Tokom prošle godine na nivou Crne Gore spriječeno je krijumčarenje nešto preko 3 tone narkotika, a tone i 200 kg zaplijenjene upravo na ovom prelazu. Tokom špica turističke sezone ovim ljudima posao je otežan, utoliko više što granični promet raste iz godine u godinu. Kao što sami možete vidjeti, velika je gužva u odnosu na statističke pokazatelje. To je negdje 20% više nego prethodnog mjeseca, odnosno 10% više nego u istom mjesecu prethodne godine. Preko 220.000 putnika je prošlo samo u proteklom mjesecu i preko 70.000 vozila je prošlo preko ovog graničnog prelaza. Ta činjenica govori dovoljno sama za sebe. Na svim graničnim prelazima u Crnoj Gori je evidentan rast putnika i vozila. Mi radimo u svom punom kapacitetu, naši ljudi ulažu maksimalne napore da obezbijede nesmetan protok ljudi i vozila i da u isto vrijeme
spriječe sve oblike prekograničnog kriminala. Kada je u pitanju migrantska kriza, Nikčević kaže da nema posebnog razloga za zabrinutost, te da policija sa kolegama iz susjednih zemalja radi kombinovanim metodama pomoću kojih uspješno odvraća nelegalne prelaske granica. Uspješno za sada odvraćamo migrante, nemamo neku veću ili krupniju pojavu koja bi zabrinjavala bilo koga. Znači i dalje ćemo te zadatke obavljati i mislim da ćemo biti uspješni. Što se tiče same sezone, apeluje na putnike da se prije određivanja maršrute kretanja informišu o dužinama zadržavanja na pojedinim graničnim prelazima. Prelazimo na ostale teme. Povratak dijela opozicije koji bojkotuje rad parlamenta više od 2,5 godine u Skupštinu izvjestan je, poručuju sagovornici Nove M, nakon što su poslanici usvojili prijedlog odluke o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva. Ističu da svi poslanici moraju imati zajednički cilj, dobrobit građana, te da se ne smiju baviti politikanstvom. Vladajuća demokratska partija socijalista pokazala je političku zrelost usvajanjem prijedloga odluke o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva, poručuje politički analitičar Vladimir Goati u izjavi za televiziju Nova M. Dobra, zrela jedna politička odluka DPS-a, isto tako opozicije. Ovom odlukom izvjestan je povratak i dosadašnjih upornih bojkotaša, demokrata Alekse Bečića i ured Ritana Abazovića u parlament, kaže urednik portala Analitika Predrag Zečević za Novu M. Bili su prinuđeni to da urade, prije svega zbog pritiska Evropske komisije i Evropske unije, a drugi razlog je zbog toga što im je pala podrška. Goati poručuje da politički subjekti moraju imati samo jedan cilj, dobrobit građana, te da se ne smiju baviti politikanstvom, već ozbiljno raditi na poboljšanju standarda građana. Vraćanje na opoziciju u parlament mislim da je izuzetno važno i da time parlament sam obezbeđuje vlastiti legitimitet u očima građana i sveta također koji cene situaciju u Crnoj Gori. Ipak nije su svi dobro dočekali mogući povratak demokrata u parlament. Iz Demokratskog fronta nazvali su demokrate Alekse Bečića izdajnicima, te prozvali za navodno šurovanje sa Demokratskom partijom socijalista. Meni to liči da ukoliko nešto front radi, da potpuno suprotno od toga traže demokrate i obrnuto. Znači, rekao bih da je to u stvari borba za oprilike isto glasačko tijelo. S druge strane, demokrate su događaj u Skupštini nazvali svojom pobjedom, a kapitulacijom DPS-a. To, kaže Zečević, nije ni blizu činjeničnog stanja. DPS igra u prvoj engleskoj premijer ligi, a recimo demokrate u drugoj estonskoj ligi. Eto, tolika je razlika u tom političkom sagledavanju stvari i u politici. Podsjetimo, Skupština je glasovima 42 poslanika usvojile izmjene odluke o odboru za sveobuhvatnu reformu izbornih i drugih zakona, kojom će izborne reforme morati da predloži do 15. novembra. Iz nevladine organizacije Kvir Montenegro kažu za Novu M da su negativno iznenađeni neusvajanjem zakona o istopolnom partnerstvu, odsustvom podrške SDP-a koji su čvrsto najavljivali vjetar u leđa zakonu, kao i protivljenju manjinskih partija. Iz institucija ombudsmana podcrtavaju da smo neusvajanjem zakona otišli korak unazad, te da je to minus u ispunjavanju obaveza Crne Gore u euroatlantskim integracijama. U vladi ipak vjeruju da će Skupština dati podršku zakonu već na narednom jesenjem zasjedanju. Željka Mirković. LGBT zajednica u Crnoj Gori morat će još da sačeka usvajanje zakona o životnom partnerstvu osoba istog pola. Naime, iako je sve ukazivalo da će podršku pored poslanika DPS-a i Liberalne partije dati SDP, ona je izostala i to ne prvi put, pojašnjava Kalezi za Novu M, baš kao i podrška manjinskih partija. Ljudi koji su plaćeni od ovog naroda da unapređuju ljudska prava svih, oni koji nisu podržali zakon ili koji su i bili protiv, a nas zadržali u poziciji građana i građanki drugog reda, građana i građanki koji jednako doprinose ovoj državi i jednako plaćaju njihove plate, a nemaju jednaka prava. Naši životi su i dalje na čekanju. Iz vlade kažu da se usvajanje zakona ne bazira samo na evropskim standardima, već predstavlja našu obavezu da zaštitimo ljudska prava svih građana. Glavna za pregovore u najzahtjevnijem poglavlju 23 Marijana Laković-Drašković za Novu M kaže da bi Skupština podršku zakonu mogla dati na narednom zasjedanju, ali ukazuje na odgovornost.
Kada je glasanje ovog zakona u pitanju, svako treba da snosi svoj dio odgovornosti kada je u pitanju proces pridruživanja Crne Gore Evropskoj uniji, jer ne pregovara vlada s Evropskom unijom, već cijelo društvo. S tim u vezi očekujem da će Skupština ipak dati podršku i da će zakon biti usvojen na prvom narednom zasjedanju. Posljedice neusvajanja zakona o životnom partnerstvu osoba istog pola mogu biti višestruke, kaže za Novu M zamjenik ombudsmana Siniša Bijeković. Ostaje pitanje koja je to moralna i etička brana koja je spriječila donošenje zakona. To ostaje jedno otvoreno pitanje jer čini mi se da se uvijek polazi od one pretpostavke da čovjek ne osjeća problem ukoliko ne dodiruje njega samoga, a možda je upravo ovo tema na kojoj smo, ajde da neka mi bude dozirno da kažem, kao društvo pali. Ipak iz Kvir Montenegra imaju jasnu poruku za poslanike. Mi nećemo spustiti glavu, nećemo pred ovim pokušajem poniženja od strane poslanika i poslanica spustiti glavu u bilo kom trenutku. Mi zahtijevamo da oni glasaju za ovaj zakon, mi zahtijevamo da oni rade na našim ljudskim pravima i da rade na ljudskim pravima svih građana i građanki ove zemlje. Podsjetimo, pored SDP-a u glasanju nisu učestvovali predstavnici opozicije, podrška je izostala i od manjinskih partija, Bošnjačke stranke, HGI-a i Force. Poslanici vladajuće partije istakli su da je njihova partija pokazala odgovornost i kapacitet za usvajanje zakonskih rješenja koje garantuju dalju afirmaciju osnovnih ljudskih prava i sloboda. Demokratska partija socijalista ubjedljivo je najjača stranka u Crnoj Gori sa 41% podrške birača, dok je njen predsjednik Milo Đukanović ličnost kome građani najviše vjeruju, pokazuje najnovije istraživanje Ipsosa. U intervju za Pobjedu član upravnog odbora agencije Srđan Bogosavljević kaže i da građani Crne Gore od institucija najviše povjerenja imaju u vojsku Crne Gore. Prema posljednjem istraživanju, Demokratska partija socijalista je ubjedljivo prva sa 41% podrške, kaže za Pobjedu Srđan Bogosavljević, član upravnog odbora agencije Ipsos Adria. Na drugom mjestu su Demokrate sa 17% podrške, slijedi Demokratski front sa 13%, SNP koji ima povjerenje 8% i Socijaldemokrate sa 4% podrške. Ostale partije su na ivici ili ispod cenzusa. Rejtinzi DPS-a su se tokom vremena najmanje mijenjali i sve mjere lojalnosti pokazuju da ta stranka ima veoma visok procenat stabilno predijeljenih birača. Ovo je posebno očigledno kada se pogleda apsolutni broj birača koji ne osciluje mnogo. Kada je riječ o povjerenju u ličnosti, predsjednik države i DPS-a Milo Đukanović zauzima prvo mjesto. Kada je posrijedi opšta ocjena političara, slika je ipak nešto drugačija. Najbolje je ocjenjen Nikola Janović, 52% pozitivnih ocjena, slijede Aleksa Bečić, Milo Đukanović, Dritan Abazović, Duško Marković itd. Kada govorimo o institucijama, postoji tradicionalno relativno visoko povjerenje u vojsku, 58%, policiju 54%, ali i što je netipično za region, slijede ih nevladine organizacije i mediji, 49% povjerenja, te vlada Crne Gore sa 44%, kaže Bogosavljević. Generalno, najmanje povjerenje u političke partije, 31%, što je, kako dodaje, opšti trend. U pogledu pravca u kome zemlja ide, Crna Gora je podijeljena. 47% je onih koji smatraju da ide u dobrom pravcu, a 46% u lošem. No stav opredeljenih birača je izrazito u korist vlasti. Ovo daje ozbiljnu prednost vlastima s obzirom na to da bi samo ukupna udružena heterogena opozicija po ovom računu bila takmac 55:39, što govori da među onima koji misle da treba mijenjati ima dosta onih koji tu željenu promjenu ne prepoznaju u opozicionim strankama. Istraživanja Ipsosa pokazuju i da je proevropski stav građana u Crnoj Gori izuzetno jak, kaže Bogosavljević. Jedna vijest iz ekonomije, Poreska uprava je tokom jula 2019. ostvarila bruto naplatu od nešto preko 100 miliona eura, čime je podatak iz jula 2018. premašen 11%, a sve vrste prihoda također bilježe rast, imajući u vidu da je ljetnja turistička sezona u toku, posebno značajno je istaći naplatu u primorskim opštinama u kojima je tokom jula naplaćeno preko 30 miliona, odnosno 14% više nego u julu prošle godine, piše u saopštenju Poreske uprave. A u nastavku jedna vijest iz regiona, hrvatska policija pronašla je sinoć 6 beživotnih tijela u jednoj kući u zagrebačkom naselju Kajzerica. Načelnik policijske uprave Zagreba Marko Rašić kazao je da je među njima jedna beba koja je nepovrijeđena i zbrinuta, a napadač je izvršio samoubistvo. Prije nekoliko
minuta je završen očevid na mjestu samoubojstva, tako da evo, intenzivno kriminalističko istraživanje traje pa ćemo vidjeti o čemu se moglo raditi. Da se počinitelj može dovesti u svezu sa jednom od žrtava na način da imaju zajedničko dijete koje je također noćas tamo pronađeno na mjestu događaja, koje je po djelatnicima hitne medicinske pomoći odrezenu zdravstvenu ustanovu pregledano i smješteno u odgovarajuću ustanovu. Na redu su vijesti iz svijeta. Sjedinjene Američke Države od 1. septembra uvešće novu 10% taksu na uvoz kineskih proizvoda. U Seulu tvrde da je Sjeverna Koreja lansirala nove balističke projektile. NATO ne želi novu trku na oružanju po isteku sporazuma o ograničenju nuklearnog oružja srednjeg dometa između Sjedinjenih Država i Rusije. Generalni sekretar Saveza Jens Stoltenberg također odbacio ruski predlog da se uvede moratorijum na raspoređivanje raketa srednjeg i kratkog dometa uz obrazloženje da bi takav dogovor bio nepouzdan. Mi ne želimo novu trku na oružanju, ali će naše odvraćanje biti vjerodostojno po pitanju razmještanja novog ruskog raketnog sistema koji može da nosi nuklearne bojeve glave i pogodi evropske gradove za nekoliko minuta. Sjedinjene Države od 1. septembra uvešće novu 10% taksu na uvoz kineskih proizvoda vrijednih 300 milijardi dolara, poručuje predsjednik Donald Trump. Ubrzo nakon toga indeksi na Wall Streetu su potonuli. Da podsjetim, Amerika je ranije uvela takse na uvoz kineske robe vrijedne 250 milijardi, a Peking je uzvratio taksama na američku robu u vrijednosti od 110 milijardi dolara. Dvije najveće svjetske ekonomije zaglavile su se u trgovinskom ratu nakon američkih optužbi da Peking krade trgovinske tajne i primorava strane kompanije da predaju tehnologiju. Sjeverna Koreja lansirala je još dva projektila koja su potom pala u more, saopštila južnokorejska vojska. To je treća raketna proba Sjeverne Koreje u nešto više od 7 dana. U saopštenju generalštaba južnokorejske vojske navodi se da su rakete ispaljene s istočne obale i da su preletile 220 km, kako se navodi, riječ o projektilima kratkog dometa. Ponovo domaće teme. U narednih 15 godina u Porto Montenegro biće uloženo 500 miliona eura, kaže u razgovoru za Novu M PR menadžer Porto Montenegra Danilo Kalezić. Otvaranje jedne od najvećih marina u Evropi doprinijelo je, kaže Kalezić, povećanju atraktivnosti opštine Tivati i Crne Gore. Stalno unapređenje poslovnog ambijenta doprinijelo je da opština Tivat privuče velike investitore koji su otpočeli realizaciju investicija kakva je Porto Montenegro. U projekat nautičkog naselja i marine do sada je uloženo više od 560 miliona eura, kaže u razgovoru za Novu M PR menadžer Porto Montenegra Danilo Kalezić. Imajte u vidu da gradimo tek na negdje jednoj četvrtini onoga što tek treba da dođe i da bude na 24 hektara koje je nekad pripadalo starom arsenalu. Ja vjerujem da u sljedećih 15 godina možemo govoriti o dodatnih sigurno 500 miliona investicije. Naravno, to je teško predvidjeti jer sve zavisi od tržišta i od toga što će se dešavati jer se studija lokacije tek usvaja. Trenutno se u Porto Montenegru, prema riječima Kalezića, realizuju dva projekta vrijedna više desetina miliona eura. Trenutno završavamo dvije nove rezidencijalno poslovne zgrade. Zgradu Baja, koja je treći i posljednji nastavak hotela Regent sa sjajnim kapacitetima, 60 stanova koji su u kondo sistemu, dakle u Regentovom sistemu operative, i tom zgradom se završava sistem koji se zove Regent Pool Club rezidencije, i paralelno završavamo i zgradu koja se zove Elena i koja će također biti otvorena ovog ljeta. Investicija ove zgrade je nešto više od 20 miliona eura. Namjera je, kaže Kalezić, da se Tivat i cijela Boka integrišu sa Porto Montenegrom kako bi se privukli klijenti i potencijalni gosti. Naša primarna ciljna grupa su svakako potencijalni vlasnici stanova, klijenti, nautičari, posada, ljudi koji dolaze brodovima u Crnu Goru ili prolaze kroz Crnu Goru kao kroz charter destinaciju, tako da ciljne grupe su nam različite. Sa druge strane, naravno da nam je ciljna grupa i turista koji dođe da popije kafu u Porto Montenegro i nekako da se razbije taj mit da u Porto Montenegru ne može da se popije kafa za euro i po ili dva. Sve više se istočni Mediteran popularizuje i kao čarter i jedriličarska destinacija, kaže Kalezić. Ono što je interesantno raditi u ovakvoj marini jeste što imate odlične i vrlo interesantne goste koji dolaze brodovima, jedrilicama ili jahtama i koji dolaze od Venecije do Grčke i sraćuju Crnu Goru.
Otpočinjanje investicija je doprinijelo i povećanju broja zaposlenih u ovoj opštini, pa tako samo Porto Montenegro trenutno zapošljava više od 1000 ljudi. Porto Montenegro zapošljava kao naselje i marina nešto više od 1000 ljudi u sezoni, dakle svi naši zakupci imamo ih više od 80, naša matična kompanija Adriatic Marinas i svi vezani biznisi koji se realizuju u našem naselju, nešto više od 1000 ljudi. Investicioni bum u opštini Tivat predstavlja jedan od najvažnijih zamajeca društveno-ekonomskog razvoja ove opštine. Otvaranje Porto Montenegra 2009. godine kao jedne od najvećih marina u Evropi doprinijelo je povećanju atraktivnosti opštine Tivat i Crne Gore u cjelini kao investicione i turističke destinacije. A svjetskom premijerom filma Grudi rediteljke Marije Perović otvoren 33. filmski festival u Herceg Novom. Festival je otvorila glumica Mira Banjac. Primajući nagradu, Mira Banjac je pred prepunom kanikulom kazala da je Herceg Novi zaslužio svoj festival, kao i da je festival zaslužio svoj grad. Da, festivali traju, a mi opstajemo. Javljaju se neke mlade generacije koje već dugo drže filmsku kulturu, neka nova promišljanja o kulturi uopšte i o filmskoj umetnosti, neke nove estetike, a naša referenca je dovde i mi u stvari opstajemo. Film Grudi rediteljke Marije Perović, kojim je otvoren festival, nastao po prijedlogu istoimene serije koja je nedavno dobila prestižno priznanje na festivalu miniserija u Seulu, govori o čestitim ljudima koji su plemeniti i na koje smo zaboravili. Ne moraš ni reći. Sad ste me uhvatili tik nakon premijere, te sam u tom smislu i uzbuđena, ali sam prije svega ponosna, ne kurtoazno, ne formalno, ne patetično, nego iz cijelog srca na cijelu ekipu, i žensku i mušku, koja je izgurala oba ova projekta. Koliko smo negde zaboravili, to još uvijek postoji kod ljudi u malim mestima, kako smo zaboravili da šta je prijateljstvo i kako smo zaboravili na šta smo u suštini negde duboko u sebi spremni da uradimo za prijatelja. Pogotovo za kad je zdravlje u pitanju i život. Večeras će na Kalnikuli biti prikazan još jedan film crnogorske produkcije Ti imaš noć Ivana Salatića. Ribe! Na redu je sport, sa nama u studiju kolega Milosav Milatović. Milosave, budućnost iz Ukrajine vraća praznih ruku. Tako je, Ivana. Plavi su u revanšu izgubili od Zarije u Ukrajini. Ovogodišnja evropska avantura fudbalera budućnosti završena je novim porazom. Nakon trijumfa u Podgorici, ukrajinska Zarija slavila je pred svojim navijačima rezultatom 1-0, te zasluženo obezbijedila prolaz u treće kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. Sudija Neil Doyle u prvom poluvremenu isključio dva igrača plavih. Nakon toga domaćin je iskoristio prvu šansu i u 32. minutu preko gromova stigao do gola, ispostavit će se jedinog na meču. Sjutra počinje 14. sezona u fudbalskom šampionatu Crne Gore. Sutjeska brani titulu. Nikšićani su i ove sezone prvi favorit. Tim nije pretrpio puno promjena, stigla su adekvatna pojačanja, svi sa reprezentativnim stažom. Kojašević, Šofranac, Nikolić. Na ino sceni pokazali su da će dobro da funkcionišu. Pitanje je samo kako će se i u kojoj mjeri učešće u kvalifikacijama za Ligu šampiona, odnosno Ligu Evrope, i veliki broj utakmica u avgustu odraziti na tim, formu i rezultate. Budućnost je uvijek u fokusu i pretendent na najviši plasman. Nije su puno mijenjali, vratio se Grbić, stigao Vučić i Sutjeske, ali je za Brnovića problem veliki broj trenutno povrijeđenih igrača. Gledat ćemo podmlađenu i uvijek interesantnu i opasnu Zetu, skoro potpuno renovirane Titograd, Grbalj, Petrovac, standardnu i stabilnu Iskru, napokon na novom i znatno boljem terenu, vrlo brzo. Kom se vratio u elitu ima iskustvo i čvrstinu, a s pažnjom ćemo pratiti debitanta ekipu Podgorice, koja napreduje džinovskim koracima i u fudbalskom i u organizacionom pogledu.
Svakog pravog ljubitelja fudbala raduje spašavanje Rudara u zadnji čas. Izčinilo se bezizlazne finansijske i kadrovske situacije, trgli su se i takmičit će se, što je u ovom momentu najvažnije. A važno je i jako bitno da je Savez realizovao za ovaj turnus planirane infrastrukturne projekte uz asistenciju lokalnih samouprava i klubova, pa će i uslovi za takmičenje, igru i posmatranje, nadamo se i uživanje, biti na mnogo višem nivou. Na premijeri derbi Titograd-Sutjeska u subotu od 20:30, Petrovac i Podgorica također će istog dana da igraju pod reflektorima, ali od 20 sati, Grbalj Iskra i Kom Zeta od 17:30, a Budućnost Rudar u ponedjeljak od 19 na Titogradovom terenu, jer će Sutjeska dan kasnije da igra na stadionu Podgoricom sa Linfieldom kvalifikacije za Ligu Evrope. Naša juniorska košarkaška reprezentacija osigurala opstanak u A diviziji. Izabranici Darka Vuječića savladali su Holanđane 88-78 u prvom meču za plasman od 9. do 16. mjesta na Evropskom prvenstvu u Grčkoj i tako ispunili svoj glavni cilj, opstanak u A diviziji. U taboru naših najbolji je bio Bojan Tomaševica, čak 36 poena i 10 skokova. Crnu Goru očekuje sada razigravanje za plasman, a sljedeći rival je Italija. Meč je zakazan za subotu. U nastavku pogledamo i vijesti sa međunarodne sportske scene. UEFA je odlučila da još jednom pomjeri granice i suđenje jednog od najvažnijih fudbalskih mečeva povjeri ženi. Danas je objavljeno da će duel Superkupa Evrope između Liverpoola i Chelsea suditi Stefani Frapar. Biće to prvi put u istoriji da pravdu na jednoj evropskoj utakmici dijeli žena. Pomoćnici Francuskinji bit će Manuela Nicolosi i Michelle O'Neill. Duel Superkupa Evrope na programu je 14. avgusta u Istanbulu na stadionu Bešiktaša. Frapar je prošlog mjeseca sudila finale svjetskog prvenstva za žene između Sjedinjenih Američkih Država i Holandije. Povratak kući. Nakon 17 godina Dani Alves se vratio u domovinu i zadužio dres Sao Paula. Nekadašnji igrač Sevilje, Barcelone, Juventusa, Paris Saint-Germaina potpisao je ugovor do 2022. godine. Brazilac je od malena veliki navijač kluba sa kojim želi da nastavi tradiciju osvajanja trofeja jer je u dosadašnjoj karijeri osvojio čak preko 40, što ga čini jednim od najuspješnijih fudbalera današnjice. Veliki neredi viđeni su u drugom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope u Rumuniji. Univerzitate iz Krajove je poslije penala izbacila Honved. Ipak veliki neredi dogodili su se u produžecima. Sudija Arnold Hunter je pogođen petardom, a igrači na terenu su se potukli. Uprkos tome što je prekid trajao više od pola sata, na kraju je utakmica dobila epilog. Toliko o sportu. Na Balkanu će 3. avgusta biti promjenljivo oblačno i kišovito vrijeme. Najtoplije će biti u Atini i Podgorici. U Crnoj Gori u subotu na jugu prije podne očekuje se slaba kiša i grmljavina. Tokom dana pretežno sunčano. U centralnim i sjevernim predjelima promjenljivo oblačno, povremeno slaba kiša ili pljusak praćen grmljavinom. Vjetar slab do umjeren s sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 15 do 26, maksimalna dnevna do 34 stepena, dok će se temperatura mora kretati u intervalu od 25 do 27 stepeni. U Podgorici za sutra meteorolozi najavljuju promjenljivo oblačno vrijeme uz dosta sunčanih intervala, uglavnom prije podne prolazna kiša i grmljavina. Vjetar slab do umjeren promjenljivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha oko 25, maksimalna dnevna do 34 stepena. Vijesti dana još jednom. Viši državni tužilac odredio zadržavanje od 72 sata Nikšićaninu Vuku Lalatoviću zbog sumnje da je ubio sugrađanina Ranka Vuletića. Crnogorska policija na graničnom prelazu Božaj kasno sinoć spriječila pokušaj krijumčarenja 13 kg opojne droge, kazali za Novu M iz uprave policije. Koja je nađena u putničkom motornom vozilu crnogorskih registarskih oznaka kojim je upravljao albanski državljanin GS.
Iz NVO Okvir Montenegro kažu za Novu M da su negativno iznenađeni neusvajanjem zakona o istopolnom partnerstvu. U vladi ipak vjeruju da će Skupština dati podršku zakonu već na narednom jesenjem zasjedanju. Očekujem da će Skupština ipak dati podršku i da će zakon biti usvojen na prvom narednom zasjedanju. Mi nećemo spustiti glavu, nećemo pred ovim pokušajem poniženja. Hrvatska policija pronašla sinoć 6 beživotnih tijela u jednoj kući u zagrebačkom naselju Kajzerica. Napadač izvršio samoubistvo. Počinitelj može dovesti u svezu sa jednom od žrtava na način da imaju zajedničko dijete koje je također noćas tamo pronađeno na mjestu događaja. U narednih 15 godina u Porto Montenegro bit će uloženo 500 miliona eura, kaže u razgovoru za Novu NPR menadžer Porto Montenegra Danilo Kalezić. Imajte u vidu da gradimo tek na negdje jednoj četvrtini onoga što tek treba da dođe i da bude na 24 hektara. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje je kratkotrajna kiša do 34 stepena. Pratili ste centralni dnevnik. Hvala vam na pažnji.